Univerzitet Megatrend pokazao je agenciji Tanjug studentski dosije ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića i poručio da su osporavanje diplome osnovnih studija ministra doživjeli kao urušavanje ugleda te obrazovne ustanove. Kako navodi agencija, iz dokumentacije se vidi da je Stefanović upisao Megatrend International Expert Consortium Limited 1995. godine na smeru Business i Management, da je slušao predavanja, polagao ispite, diplomirao i preuzeo diplomu 2004. godine. Predsjednik Saveta Univerziteta Megatrend, akademik Ljubiša Rakić, kaže kako ovu situaciju tumači kao nepotrebnu politizaciju koja nanosi štetu i ugledu univerziteta. Kad sam pogledao dokumentaciju, da je ceo postupak rađen po postojećem zakonu o univerzitetu. U Megatrendu kažu za Tanjug da je Megatrend International Expert Consortium Limited postojao od 24. avgusta 1990. godine, da je Megatrend kao poslovna škola osnovana nekoliko mjeseci ranije, ali su počeli sa zajedničkim radom u jesen 1991. godine, a na osnovu međusobnog ugovora o saradnji. Tada je postojao, objašnjavaju, samo jedan studijski program, Business i Management, a predavači su, tvrde na Megatrendu, bili sa univerziteta iz Francuske, Engleske i Nemačke, kao i ugledni profesori sa domaćih državnih univerziteta. Megatrend International Expert Consortium je funkcionisao do 2004. godine, paralelno sa tada već osnovanim Megatrend univerzitetom, tvrde sa Megatrenda. Postoji dokumentacija da ceo postupak rađen je po zakonu, da možete se uveriti u administraciji, proveriti svu tu dokumentaciju i sankcionisati ono o čemu ja govorim. Ovim povodom danas se oglasio i Savez za Srbiju i ocenio da izjava Ljubiše Rakića predstavlja novi falsifikat, ali i sramotu za Srpsku akademiju nauka i umetnosti, čiji je Rakić član. Savez je u saopštenju naveo da je nepoznato zašto se akademik Rakić uopšte oglašava u ime Megatrend univerziteta, kada Nebojša Stefanović nije završio taj fakultet, već je diplomu dobio od britanske firme Megatrend International Expert Consortium Limited. Iz tog opozicionog bloka su upitali i kako je Nebojša Stefanović upisao taj lažni fakultet 1995. godine, kada je u to vreme neuspešno studirao najpre medicinski, a potom i pravni fakultet u Beogradu.